Jutro pretežno vedro, lokalno sa maglom oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana sunčano uz malu dnevnu oblačnost i toplo za ovo doba godine. Vjetar slab do umjeren promjenljiv. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 7 do 13, dok će sutra biti od 10 do 15 na sjeveru oko 18, na planinama od 6 stepeni. Utorak ujutro pretežno vedro, lokalno sa prolaznom maglom. Tokom dana sunčano i toplo za ovo doba godine. Dnevna temperatura od 11 do 16, na sjeveru oko 19, na planinama od 8 stepeni. U srijedu ujutro također pretežno vedro uz prolaznu maglu ili nisku oblačnost. Tokom dana sunčano i toplo za ovo doba godine uz dnevnu temperaturu od 10 do 16 stepeni. U četvrtak ujutro pretežno vedro. Tokom dana sunčano i toplo za ovo doba godine. Dnevna temperatura vazduha od 11 do 16, na sjeveru i jugu oko 19, na planinama od 8 stepeni Celzusovih.